Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Saobraćaj umerenog intenziteta, a uslovi za vožnju će danas biti pravi letni sa visokim dnevnim temperaturama i uglavnom bez padavina. Na putu do odredišta mogu vas usporiti izmene režima odvijanja saobraćaja na pojedinim deonicama gde je potrebno smanjiti brzinu ili koristiti obilazni putni pravac. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, počelo je izvođenje radova na deonici Klokočevac-Rudna Glava i trajaće do 22. oktobra, a saobraćaj će se odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila u semaforsku signalizaciju. Usporeniju vožnju mogu očekivati vozači na autoputu E80 koji vodi ka Bugarskoj, jer se u zoni petlje i graničnog prijelaza Gradina izvode radovi zbog kojih se saobraćaj iz pravca graničnog prijelaza preusmerava na paralelnu saobraćajnicu sa autoputem, dok se u smjeru ka graničnom prijelazu Gradina saobraćaj odvija normalno. Na delu autoputa ka Subotici, između petlje Sirig i petlje Vrbas, saobraćaj se preusmerava na kolovoznu traku smera Subotica-Novi Sad i ta izmena će trajati do 21. juna. A ukoliko putujete na Divčibare, na deonici Brežđe-Divčibare na snazi je obustava saobraćaja, zbog koje morate koristiti zaobilazni put preko Mionice, Divaca, Valjeva i Kaone. Za one koji putuju ka Kopaoniku mogu koristiti prilaze preko Rudnice i Raške ili Brusa i Brzeća, jer je preko Jošaničke banje i dalje onemogućen prilaz zbog obustave. Prema poslednjim podacima Uprave granične policije na teretnim terminalima se vozila ka Mađarskoj i Hrvatskoj zadržavaju duže, povremeno i višesatno, dok se na putničkim u ovom trenutku prelazi bez zadržavanja. Veći priliv vozila na putničkim terminalima očekivan je na graničnim prijelazima Kelebija i Horgoš, kao i na izlazu iz zemlje na graničnom prijelazu Preševo. I na kraju, veliki broj korisnih informacija iz oblasti saobraćaja možete pročitati u 7. izdanju našeg digitalnog magazina Automoto Revija, koji je namenjen svim vozačima. Za pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Svim vozačima želimo srećan put!